Ima li rešenje za problem pasa lutalica u Prijepolju? Uhapšen bivši rukovodilac pogona Priboj EPS distribucije GL 1969. godište zbog postojanja osnova sumnje da je u više navrata zloupotrebio svoj položaj i oštetio preduzeće za oko 819.000 dinara. Učenica generacije Prijepoljske gimnazije Nadira Hurić. Deca iz Prijepolja najuspešnija na sportskim igrama mladih u Priboju. Armin Sinančević u Zenici postavio novi lični rekord, 20 metara 44 centimetra. U petak toplo vreme sa mogućim lokalnim pljuskovima i grmljavinom, maksimalna dnevna temperatura 30 stepeni. Pratite emisiju Vesti televizije Forum. Ja sam Ljubinka Ljujić-Tomašević. Nedavni napadi pasa lutalice na medicinsku sestru Slobodanku Dučić i 11-godišnju devojčicu podsjetili su na višegodišnji problem pasa lutalica u opštini Prijepolje. Za plaćanje kazni i penala po rešenju sudova, opština Prijepolje u 2017. godini potrošila 70 miliona dinara, a polovina ovih sredstava utrošena na ime odštete od ujeda pasa lutalica. Kao preventivno i privremeno rešenje, opštinska vlast vidi angažovanje firme koja bi na zakonom propisan način uklanjala pse sa prijepoljskih ulica. Povećano prisustvo pasa lutalica koji se u čoporima kreću gradskim ulicama primetili su i građani i građanke Prijepolja. Ističu da se ne osjećaju bezbedno, najviše brinu za decu, ali napominju da psi lutalice i nisu problem samo u centru grada, već i prigradskim naseljima i selima. Već me dva puta napali, to je bilo gore kod škole u Lukama, znači Sveti Sava. Stvarno je katastrofa ovo što se dešava. Niko ništa ne preduzima. Ja ne znam, ova komunalna policija u tom pitanju ništa ne radi, pustili su ih onako. Jel se osjećate bezbedno? Pa ne osjećam se ni bezbedno, jer nisam ja odavde iz grada, ali kod nas u Župi je toliko nenormalno prisustvo pasa lutalica, novih ovih kučića. Trebalo bi da se preduzme zato što je zakon donijet da se ne smije ubijati, ne smije se, ne treba nešto i opštinska vlast da preduzme. Naročito u ovom delu ovdje kod platoa ispred doma, baš ovako idu u čoporu i glasni su, onda presreću auta, verujte, strah me za dete. Pa ponekad se osjećam ugroženo, kad vidim neko veće pašče, ali inače ne. Kad vidim neko manje, onda ne, ali veće da. U čoporu? Tad da. Tad okrenem pogled na drugu stranu i prolazim. Nisam nikad do sad bio ugrožen u strane pasa, ja im se lepo javim i oni me pozdrave i ja odoh. Dalje, a oni odoše svojim putem. Kako bi rešilo ovaj dugogodišnji problem, opštinsko veće je usvojilo odluku po kojoj opština Prijepolje može direktno da sklapa ugovori i angažuje firme koje će na zakonom propisan način ukloniti i odvoziti pse lutalice sa prijepoljskih ulica. Do sada ova odluka nije postojala, pa opština nije mogla reagovati na ovaj način, tvrdi član opštinskog veća Milan Gačević. Za ove namene, odnosno za plaćanje naknada za ujede pasa lutalica, za tužbe građana i građanki po osnovu naknade štete za povrede ili štetu nanetu od državnih organa, u 2017. godini opština Prijepolje izdvojila poprilično novca iz budžeta. Na početku godine za novčane kazne i penale po rešenju sudova bilo je opredeljeno 15 miliona dinara. Taj iznos je u tri navrata rebalansom budžeta uvećavan, pa je za sudske troškove dato 70 miliona dinara. Oko polovine ovih sredstava utrošeno je na ime odštete od ujeda pasa lutalica. Budžetom za 2018. godinu za novčane kazne i penale po rešenju sudova planirano je 22 miliona 440 hiljada dinara, a do septembra je potrošeno 50 miliona dinara. Prema rebalansu budžeta znači da je na ime odštete od ujeda isplaćeno više od 20 miliona dinara. Koliko je na kraju 2018. godine potrošeno znaće se kada završni račun budžeta opštine Prijepolje bude usvojen. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova uhapsili su bivšeg rukovodioca pogona Priboj EPS distribucije GL 1969. godište zbog postojanja osnova sumnje da je u više navrata zloupotrebio svoj položaj i oštetio to preduzeće za oko 819.000 dinara.
U saopštenju Ministarstva unutrašnjih poslova kaže se da su pripadnici Odeljenja za borbu protiv korupcije u saradnji sa Sektorom unutrašnje kontrole i bezbednosti EPS-a i Posebnog odeljenja za suzbijanje korupcije Višeg javnog tužilaštva u Kraljevu uhapsili bivšeg rukovodioca pogona Priboj operativnog distributivnog sistema EPS distribucija GL 1969. godište. Zbog postojanja osnova sumnje da je u više navrata u periodu od 2015. do 2017. godine zloupotrebivši svoj položaj oštetio to preduzeće za oko 819.000 dinara. Osumnjičeni se tereti da je naložio da se zameni energetski transformator od 160 kW-ampera transformatorom od 400 kW-ampera u trafostanici Raketa, čime je umanjio troškove utrošene električne energije za priključenje hladnjače privrednog društva R2+. Na taj način GL je, iako je znao da R2 Plus o svom trošku treba da zameni predmetni transformator, oštetio EPS distribuciju za 399.677 dinara, koliki su troškovi zamene transformatora. Također, osumnjičeni se tereti i da je naložio da se bez pravnog osnova izvedu radovi na elektroenergetskim objektima u vlasništvu privrednog društva Kladenac Elektro DOO. Radove su, kako se sumnja, novembra 2016. godine izveli zaposleni javnog preduzeća Elektroprivreda Srbije i operator distributivnog sistema EPS distribucija, čime je osumnjičeni preduzeće u kojem je radio oštetio za 299.845 dinara. Sumnja se da je GL naložio zaposlenima u javnom preduzeću Elektroprivreda Srbije da obave radove u vrednosti od 119.398 dinara na privatnoj trafostanici Pekić Munir za potrebe jednog fizičkog lica. Osumnjičeni se tereti da je sve radnje koje je preduzeo prikazao kao redovno održavanje elektroenergetskih objekata u vlasništvu operatora distributivnog sistema. Zbog postojanja osnova sumnje da je počinio krivično delo zloupotreba položaja odgovornog lica, osumnjičenom GL je određena mera zadržavanja do 48 sati i on će uz krivičnu prijavu biti priveden posebnom odeljenju za suzbijanje korupcije Višeg javnog tužilaštva u Kraljevu. Povodom nagomilanih problema koje opštinska vlast u Prijepolju ne rešava, saopštenjem za javnost oglasila se Sandžačka demokratska partija. Pored nabrajanja problema, u saopštenju se nalaze i brojna pitanja upućena predstavnicima vlasti. U saopštenju opštinskog odbora Sandžačke demokratske partije navodi se da ukazuju na velike probleme sa kojima se suočavaju građani naše opštine. Pitanja su upućena predstavnicima vlasti, a tiču se deponije Stanjevine, zatvaranja Šarampovskog mosta i izgradnje novog semafora u Podvaroši, koji su, kako se navodi, uzrok kolapsa u saobraćaju, problema pasa lutalica i odšteta koje se plaćaju zbog ujeda pasa, završetka sanacije zgrade opštinske uprave, kao i finansiranja sporta iz budžetske kase. Saopštenjem opštinski odbor SDP-a pita se i šta se dešava sa popravkom i asfaltiranjem puteva, šta je sa investicijama sa republičkog nivoa, zašto se uporno daje novac medijima koji nisu iz Prijepolja i koji ne obaveštavaju aktivnostima izvršne vlasti, kao i kako je moguće da se ne podrži projekat iz viđačkog odreda Boško Buha, dok nekakva udruženja dobijaju novac za izmišljene projekte. U saopštenju se navodi da ima još mnogo pitanja, najviše onih koji se tiču sumnji na nezakonito trošenje narodnog novca, ali će to predstavnike vlasti pitati na skupštinskoj sednici. Do tada pozivaju i da zaštite decu i odrasle od pasa lutalica, pripreme grad za priliv sugrađana koji dolaze na odmore, poprave rasvetu, ugase semafore i obnove letnje manifestacije i zabavne sadržaje. Prestižnu titulu đaka generacije Prijepoljske gimnazije ove godine ponela je Nadira Hurić, maturantkinja prirodno-matematičkog smera i uspešna takmičarka iz više predmeta na okružnim i republičkim takmičenjima. Od malena borbena i takmičarski, ali fair play nastrojena, Nadira Hurić je prva znanja stekla u osnovnoj školi Boško Buha u Ivanju, iz koje je izašla kao nosilac Vukove diplome i učenica generacije. To ju je, kako kaže, dodatno motivisalo da nastavi sa uspesima i u srednjoj školi, a dilemu nije imala kada je upisala Prijepoljsku gimnaziju. Mislim da je to prava odluka i nekako škola koja pruža dosta znanja i dobru osnovu za dalje školovanje i usavršavanje nas kao ličnosti. Gimnazija ne pruža mnogo praktičnog znanja, ali je dobra podloga za dalje školovanje i stvarno mislim da svi koji žele dalje da nastave školovanje i da upišu fakultete u metropolama treba da upišu gimnaziju. Tokom četvorogodišnjeg školovanja u Prijepoljskoj gimnaziji sa uspehom se takmičila iz brojnih predmeta.
Najistaknutija sam bila iz oblasti biologije, hemije i ruskog jezika, gdje sam ostvarila dosta diploma i osvojenih mesta na regionalnim takmičenjima i učestvovala na republičkim, gdje sam pohvaljena za ostvarene rezultate. Dalje školovanje namerava da nastavi na Medicinskom fakultetu u Beogradu. To mi je oduvek bila želja, da nosim beli mantel, da pomažem drugima i roditelji su mi stvarno pružili apsolutnu podršku što se tiče toga. Podržali su svaku moju odluku i mnogo sam im zahvalna, kao i bratu. Titula đaka generacije znači joj puno, ali i dodatno motiviše da uspehe iz gimnazije nastavi da niže na prijemnom ispitu koji je očekuje 26. juna i na fakultetu. Titula đaka generacije još u osnovnoj školi mi je dala postrek da se borim za dalje. U srednjoj školi je to dodatna motivacija i stvarno velika, kako se kaže, odskočna daska za dalje školovanje. Mnogo mi je značilo, prvenstveno zato što nisam bila Vukovac. Drugi učenici koji su bili u konkurenciji sa mnom bili su Vukovci, bili su dosta u prednosti u odnosu na mene, ali sam uspjesima na takmičenjima ostvarila znatnu prednost u odnosu na njih, tako da mi je to baš dosta značilo i nadam se da će mi ovo znanje koje sam stekla u gimnaziji dosta značiti za fakultet, pogotovo iz predmeta, pošto želim da upišem medicinu, pogotovo iz predmeta biologije i hemije gdje sam bila dosta uspješna u srednjoj školi. Zajedno sa đacima generacije druge dve srednje škole iz Prijepolja, Nadira će 21. juna biti gost na tradicionalnom svečanom prijemu Karađorđevića na Belom dvoru u Beogradu. Na sportskim igrama mladih, koje su u sredu održane u Priboju, dečaci i devojčice iz Prijepolja ostvarili su odlične rezultate. Muške i ženske ekipe u odbojci, rukometu i košarci, Zija Djedin Mehović u odbojci na pesku i Dajla Krještorac u stonom tenisu izborili su učešće na državnom prvenstvu u Beogradu. Sportske igre mladih nakon 4 godine u Prijepolju prvi put su održane u Priboju. Učešće je uzelo blizu 1500 osnovaca iz Prijepolja, Priboja i Nove Varoši, koji su se nadmetali u 9 disciplina: odbojci, košarci 3x3, rukometu, malom fudbalu, odbojci na pesku, tenisu, stonom tenisu, igri između dve vatre i šahu. Osnovci iz Prijepolja ostvarili su pobjede u 5 sportova i na taj način izborili plasman na državno finale. Prvo mesto u svojim disciplinama osvojili su odbojkaši i odbojkašice, rukometaši i rukometašice, dečaci i devojčice u basketu 3x3 i braća Zijad i Edin Mehović u odbojci na pesku. Najbolja u stonom tenisu bila je Dajla Krještorac, koja je u konkurenciji 2007. godište i mlađe osvojila prvo mesto. Svi oni, kao i ostali pobednici iz Priboja, ali i drugih regionalnih takmičenja, plasirali su se na državno prvenstvo koje će se od 23. do 27. jula održati u Beogradu. Najbolji iz Beograda putuju u Split, gdje će se sastati sa ekipama iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine, a kao nagradu dobijaju letovanje u ovom hrvatskom gradu. Prošle godine, mladi prijepoljski odbojkaši na pesku Amar Memović i Zijad Mehović bili su najbolji u Beogradu, dok su u Splitu osvojili 3. mesto. Mladi bacač kugle i reprezentativac Srbije, Armin Sinančević, nastavio je da beleži odlične rezultate u ovoj godini. Na atletskom mitingu u Zenici Armin je postavio novi lični rekord od 20 metara i 44 centimetra. Nakon što je početkom maja osvojio prvo mjesto na međunarodnom atletskom mitingu bar 2019. postigavši lični rekord od 20 metara i 5 centimetara, Armin Sinančević je na 10. atletskom mitingu Zenica 2019. zabeležio novi lični rekord, bacivši kuglu na daljinu od 20 metara i 44 centimetra. U veoma jakoj konkurenciji Armin je bio četvrti za Boba Bertemesa iz Luksemburga, Filipa Mihaljevića iz Hrvatske i Mesuda Pezera iz Bosne i Hercegovine. Srbiju je u bacanju kugle predstavljao još Jasmir Kolašinac, koji je bio šesti. Nakon Prijepolja, savjetovalište za žene obolele od raka dojke Jefimija iz Užica, uz podršku kompanije Avon za osobe koje žele da saznaju više ili se leče od raka dojke, organizuje radionicu "Tu smo za vas, dođite i pitajte nas" i u Novoj Varoši. Radionica će biti održana u ponedjeljak 17. juna u Domu kulture u Novoj Varoši sa početkom u 17 sati. Od 5. do 20. juna u S-Commerce marketima
Vegeta 950 grama 339, Kraljica premium kafa 200 grama 179, Valc krem više vrsta 500 grama 189. U petak nas prema najavama meteorologa očekuje toplo vreme sa mogućim lokalnim pljuskovima praćenim grmljavinom. Jutarnja temperatura 14, maksimalna dnevna 30 stepeni. Sunčano i toplo za vikend sa temperaturama iznad 30 stepeni. U nedelju moguće oluje sa grmljavinom. Sledi pregled najvažnijih događaja koji su obeležili današnje izdanje emisije Vesti. Ima li rešenja za problem pasa lutalica u Prijepolju? Uhapšen bivši rukovodilac pogona Priboj EPS distribucije GL 1969. godište zbog postojanja osnova sumnje da je u više navrata zloupotrebio svoj položaj i oštetio preduzeće za oko 819.000 dinara. Učenica generacije Prijepoljske gimnazije Nadira Hurić. Deca iz Prijepolja najuspešnija na sportskim igrama mladih u Priboju. Armin Sinančević u Zenici postavio novi lični rekord 20 metara 44 cm. U petak toplo vreme sa mogućim lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Maksimalna dnevna temperatura 30 stepeni. Poštovani gledalci i gledateljke, pratili ste emisiju Vesti televizije Forum. Ostanite uz naš program. Prijatno!